sportska manifestacija Noć evropskih i svjetskih kickboks šampiona bit će održana 28. decembra od 18 sati u Staroj hali sportova. Novopazarci će imati prilike da uživaju u 10 vrhunskih borbi, a kao vrhunac večeri očekuje se i borbe Ajle Lukač i Sajde Bukvić sa protivnicima iz Finske, odnosno Italije. Pobjednice će ponijeti pojaseve najboljih na svijetu u WAKO Pro Federaciji. Sajde Bukvić i Ajla Lukač, članice Kluba borilačkih vještina Novi Pazar, vredno se spremaju pred, kako su navele, najbitnije mečeve u karijeri. Za Noć evropskih i svetskih šampiona u Novom Pazaru 28. decembra. Ovo je jedan završni deo naših priprema. Ostalo je još manje od nedelju dana. Potrudili smo se da se spremimo maksimalno. Trenirali smo svaki dan kao što nastavljamo ovu nedelju. Potrudili smo se da to sve bude profesionalno jer ćemo raditi dva najvažnija meča u našoj karijeri. Protivnica znam da je iz Finske i znam da je aktualna svjetska i evropska seniorska prvakinja svijeta i Evrope u WAKO federaciji. Kao što je rekao moj trener, to je jedna profesionalna federacija. Vidjet ćemo šta će da bude, potrudit ćemo se da dajemo sve od sebe da ti pojasiva stanu u Novom Pazaru. Ovo je za nas mnogo veliki spektakl, bit će stvarno super. I želim da pozovem sve gledalce koji vole borilačke sportove 28. decembra u Staroj hali. Njihov trener Husein Dupljak veruje u svoje izabranice i očekuje punu halu sportova i pobedu Ajla Lukač i Sajde Bukvić. Radimo pakleno ujutro i naveče, nekad i posle podne. Spremamo se, dali smo sve od sebe, se spremimo da imamo stvarno dobre i kvalitetne protivnice. Devojke iz Finske koja je vrh, Italijanka isto koja je vrh, znači ja se nadam da ćemo dati sve o sebe, da spremni smo da ta dva pojasa ostanu u Novom Pazaru. Karte za ovaj kickboks spektakl koštuju 300 i 500 dinara, a mogu se kupiti u radnji Alkan u Sutjeskoj ulici ili rezervisati na broj telefona 062 342 217.